Večera sa vama, Emina Ibrić. Dobroveče, u Dnevniku 2 radio televizije Tuzlanskog kantona objavljujemo. Treći dan borbe sa požarom na deponiji u Kladnju. Helikopter oružanih snaga Bosne i Hercegovine neće pomoći u gašenju zbog rizika od eksplozije metana. Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona pojednostavilo procedure za stambeno zbrinjavanje boraca i članova njihovih porodica. Moći će bez građevinske dozvole ukoliko se utvrdi na neki drugi način taj objekat u kojem živi naš borac i njegova porodica. Mogu li ratni zločinci učestvovati u izbornom procesu? Šta donose izmjene zakona o osnovnim pravima boraca i članova njihovih porodica u Federaciji Bosne i Hercegovine? U Dnevniku 2 pitamo Alju Bošnjakovića iz Koordinacije boračkih saveza i organizacija Federacije Bosne i Hercegovine. Sutra sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Borba sa požarom na deponiji otpada Stanovi u Kladnju traje već 3 dana. Na terenu je 10 vatrogasnih jedinica sa 13 vozila. Požar je lokalizovan i ne postoji mogućnost daljeg širenja, ali deponija i dalje gori. Helikopter oružanih snaga Bosne i Hercegovine jutros je izvršio izviđanje, nakon čega je donijeta odluka da se uslijed opasnosti od eksplozije metana odbije zahtjev za angažovanjem helikoptera. O trenutnoj situaciji u Kladnju razgovaramo sa direktorom kantonalne uprave civilne zaštite Tuzlanskog kantona, gospodinom Zoranom Jovanovićem. Dobroveče, direktore, dobrodošli u Dnevnik. Iz Kladnja se za Dnevnik 2 javlja načelnik općine, gospodin Jusuf Čavkunović. Imamo li načelnika? Imamo. Dobroveče, gospodine Čavkunoviću, kakva je trenutna situacija na deponiji u Kladnju? Pa evo, mi upravo privodimo aktivnost, današnje aktivnosti kraju. Kao što ste i vi rekli, požar je lokalizovan, nažalost nije u potpunosti ugašen, radi se o samom tijelu deponije, je otežan pristup i veoma to teško ide. Mi od četvrtka, evo, zajedno sa opštinskim vatrogasnim jedinicama borimo se s ovim požarom. Juče u petak smo radili zasipanje sa našim privrednim subjektima i lokalnim preduzećima. Nažalost, nije ni to dalo nekog potpunog efekta. Danas cijeli dan sa 13 vozila uz pomoć vatrogasnih jedinica sa opština je sa područja Tuzlanskog kantona, cijeli dan smo djelovali i nastavljamo sutra u 9 sati. Ja koristim priliku da se zahvalim kolegama iz grada Živince, grada Tuzla, grada Srebrenik, Gračanca, Gradačac, Lukavac, iz općine Kalesija, Teočak, na pomoći i angažmanu evo na stanju njihovih vozila. Očekujemo da će nam i sutra izaći u susret i sutra bi možda očekivali da bi se eventualno moglo ugasiti i samo tijelo deponije. Rekoh da ste tražili angažman helikoptera oružanih snaga Bosne i Hercegovine, no do toga nije došlo. Nažalost nije. Mi smo proceduru juče tokom dana uputili prema onako kako to zakon nalaže, prema kantonalnom štabu i konačno prema oružanim snagama. Nažalost, nakon jutrošnjeg izviđanja oni su procijenili da postoji mogućnost ili opasnost od eksplozije metana i odustali su od, odnosno otkazali su akciju koju smo mi očekivali, ali bez obzira na to mi djelujemo sa svim raspoloživim kapacitetima i kao što rekao, požar je lokalizovan, nije u potpunosti ugašen. Očekujemo sutra u toku dana da bi moglo doći do gašenja ovog požara. Hvala načelniče. Nastavljamo razgovor sa direktorom kantonalne uprave civilne zaštite Zoranom Jovanovićem. Gospodine Jovanoviću, ovo nije prvi put da oružane snage Bosne i Hercegovine ne učestvuju u gašenju požara. Konkretno u Kladnju imamo primjer iz februara kada helikopter nije mogao poletjeti zbog vremenskih uslova. A vidite, kad se nešto neće, nađe se razlog. A
kad se hoće nema razloga. Znači, u februaru odustali su od pružanja pomoći helikopterske jedinice iz razloga kolujnog nevremena. A naš avion udruženja građana Feniks i Živinica je poletio taj dan u to vrijeme kad je bila ona kiša i oluja i iz zraka snimio teren i nama dostavio lokacije gdje je najveće žarište, tamo između Kladnje i Olova. Uh-huh. Tako da smo mi u tom pravcu i reagovali. Znači, ljudi amateri nisu profesionalci koji leti onako dobrovoljno, bez ikakve naknade, odrade posao, a oružane snage, profesionalci koji imaju te helikoptere, jednostavno nas zaobiđu. Evo i danas se to desilo od eksplozije metana. Vidjeli ste na ovim snimcima da su ljudi na deponiji sa crijevima i gase vodom. 50 ljudi. Jeste. I vozila naša tehnika. Ali evo, vidite, mi smo zahvaljujući vladi Tuzlanskog kantona u prethodnih par godina uložili nekoliko miliona maraka u opremanje struktura civilne zaštite i zajedno sfinansirali nabavke materijalno-tehničkih sredstava sa gradovima i općinama Tuzlanskog kantona. Tako da, evo, uz neke malo veće napore možemo odgovoriti svakom zadatku. Nažalost, na sceni je još jedna nepogoda na području Tuzlanskog kantona, a to se slobodno mogu reći, nazvati nepogodom. Suša izazvana visokim temperaturom, nestašica vode, ne samo za piće, već tehničke vode za stok. Stoka umire ljudima na imanjima bez vode. I onda smo angažovali vozila vatrogasna i vozila cisterne komunalnih službi u gradovima i općinama, u stvari on sam to angažovali, i vozi vodu po mjesnim zajednicama građanima. Znači, opet ta materijalno-tehnička sredstva koja su nabavljena zajednički, opet u službi građana. Tako da nam to malo otežava angažman, veći angažman cisterni na ovoj deponiji u gašenju požara. Evo, načelnik procjenjuje da bi požar mogao biti ugašen sutra. A vidite, opet je ovdje ljudski faktor izgleda odigrao, postoje indicije i izazvao ovaj požar. Ja opet apelujem na građane. Uslijed ovih visokih temperatura, suši, sve je lako zapaljivo. Moramo voditi računa. Vidjeli ste u Hrvatskoj da je čovjek istresao one gljive kad je dimio pčele i ugasio, ali ne dovoljno, ostala jedna varnica. Izazvao ogroman požar i štete, nemjerljive štete. Sreća, nije posljedica po ljudske živote, ali izazivanje požara je krivično djelo. Moramo voditi računa, ponovo apelujem na građane, ne palite, ne dirajte, ostavite, kad bude nekad bolji uslovi, riješit će se i to što. Ja bih podsjetila gospodine Jovanoviću da je krajem prošle godine u Tuzli potpisan prvi sporazum o međusobnoj saradnji i pružanju pomoći u oblasti zaštite i spašavanja. Da li je sporazum danas, odnosno od četvrtka u Kladnju, da li daje prve rezultate? Vidite, imali smo iskustvo požara 2020. na brdu Ilimste na Tuzli. Tad smo angažovali vozila, vatrogasno vozila iz drugih općina i gradova, jer grad Tuzla nije mogao sam odgovoriti zadatku. Sve je to bilo na poznanstvo i na riječ. I tad smo angažovali ogroman broj vozila, 40, ja mislim, vatrogasno vozila je bilo na Ilimci, gaslo požar i vatrogasaca, veliki broj. I onda, poučen tim iskustvom, da ne bi nikoga molili, da bi imali neko zakonsko uporište, ja sam radio, došao na ideju da napravimo taj sporazum. Sporazum je usaglašavan jedno 5 mjeseci prošle godine. Znači, svi koji su imali primjedbe, davali su, usaglašavali su, imali smo sastanke svaki 15 dana sa šefovima službi civilne zaštite i na kraju je to, taj finalni tekst dostavljen svim načelnicima i gradonačelnicima. Oni su vjerovatno sa svojim službama pravnim pregledali. Niko nije više imao primjedbi, pristupili smo potpisivanju sporazuma koji baš ovo omogućuje, ovo što se radi ovih dana u Kladnju. Znači, svi imaju obavezu pomoći onom kome treba. Da. To je danas Kladanj, sutra ne dao Bog neko drugi, treći. I zašto, vidite, imamo grad Tuzla je razvila stvarno, uložila je sredstva u civilnu zaštitu, u razvoj civilne zaštite, u razvoj vatrogastva. Gračanca, Lukavac, to su malo veće općine koje imaju sredstva. I mi imamo 8
profesionalne vatrogasne jedinice na području kantona i 5 dobrovoljnih vatrogasnih društva u malim općinama, malim lokalnim zajednicama Sapna, Tevčak, Čelić, Doboj, Istok, gdje nemamo i Kladanje, gdje nemamo profesionalnih vatrogasnih jedinica i evo, ovo što je se desilo, on sam ne bi moglo odgovoriti zadatku. Da. Oni imaju dobrovoljnih vatrogasnih društva, par ljudi, jedno vozilo i... Hvala vam za gostovanje, gospodine Jovanoviću. Udruženje Pokret Majke Enklava Srebrenica i Žepa i Žene Podrinja uputile su zahtjev Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine za provjeru i uklanjanje presuđenih ratnih zločinaca iz izbornog procesa, konkretno imenujući Najdana Mlađenovića. Mlađenović je imenovan za zamjenika predsjednika biračkog odbora opštine Bratunac. Pozivaju se na izborni zakon Bosne i Hercegovine u kojem se navodi da nijedna osoba koja je osuđena za zločin genocida, zločine protiv čovječnosti ili ratne zločine ne može se kandidovati na izborima niti obavljati bilo koju izbornu, imenovanu ili drugu dužnost. Udruženja zahtijevaju da se hitno izvrše provjere za svih 6.000 osoba koje su se prijavile na konkurs Centralne izborne komisije. Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona je napravilo novine u programu stambenog zbrinjavanja boraca i članova njihovih porodica. Kako će to pomoći borcima sa najtežim socioekonomskim i zdravstvenim problemima, zbog kojih čak pri raspisivanju javnih poziva ne mogu prikupiti osnovnu potrebnu dokumentaciju i informacije? Analizirajući program podrške pomoći borcima i članovima njihovih porodica za prošlu godinu, Ministarstvo za boračka pitanja su shvatili da ipak postoji kategorije boraca do kojih pomoć s ovog nivoa vlasti ne dolazi ili ne dolazi na način na kojeg bi imali najviše koristi. Iz različitih zdravstvenih, socijalnih, ekonomskih i drugih problema nekada ljudi ne mogu prikupiti potrebnu dokumentaciju ili se na adekvatan način informisati. Sada će se stambeno pitanje rješavati kroz upravni postupak. U praksi to znači podnošenje zahtjeva i vođenje, dakle, onaj utvrđivanje materijalnih činjenica od strane službenog lica ovlaštenog za vođenje postupka, gdje on ima apsolutno sve na raspolaganju da dođe do svake informacije bez da mu to mora dostaviti podnosilac zahtjeva. Dakle, kako podnosilac zahtjeva će dostavljati potrebnu onaj činjenični i pravni, dakle, onaj osnove, tako isto i službeno lice će moći da izvrši provjeru od lica, mjesta do podataka o članovima zajedničkog domaćinstva, o, ne znam, nekoj drugoj socijalnoj anamnezi, onaj kompletni porodice i kompletnog stanja, o svim drugim primanjima koja ima ta porodična zajednica. Često se javljaju i problemi sa zemljišno-knjižnom i katastarskom dokumentacijom. Postoji tu mogućnost kroz vođenje upravnog postupka da vi u samom postupku utvrdite jesu to stvarni vlasnici, odnosno vanknjižni vlasnici, a kada raspišete javni poziv vi samo morate tražiti taj zemljišno knjižni ili katastarsko-knjižni izvadak koji oni uglavnom nemaju. Ministrica Dizdarević je izrazila nadu i namjeru da se na ovaj način, na što pravedniji i socijalno korisniji način, podijeli novac za stambeno zbrinjavanje boraca i članova njihovih porodica na području kantona. Ove izmjene podržava i predsjednik koordinacije Borački savez za Tuzlanskog kantona Ibrahim Mušić. Mi smo imali priliku razgovarati sa našom resornom ministricom koja je uvažila naš razgovor i ona je plasirala to putem i vlade, tako da je došlo do određenih korekcija kad je u pitanju ovaj propis koji definiše stambeno rješavanje boračke populacije. Mušić navodi da do sada postoji mogućnost da se bez komplikovanih procedura pomogne boračkoj populaciji. Tamo će se napisati određenu uredbu koja je to olakšica. Dakle, moći će bez građevinske dozvole ukoliko se utvrdi na neki drugi način taj objekat u kojem živi naš borac i njegova porodica, pa možda nisu i imovinsko-pravni odnosi riješeni i tako dalje između unutra, jel, braće, roditelja, djece i tako dalje, a imaju teško stanje. Znači, dolazi vrijeme da i na takav način moramo prići da pomognemo našim borcima. Podsjećamo, Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona prošle godine je za stambeno zbrinjavanje boraca izdvojilo 300.000 konvertibilnih maraka, a od 1999. godine u ovaj je projekat uloženo više od 75 miliona konvertibilnih maraka.
Tuzlanski kanton mijenja zakon o dopunskim pravima boraca, članova njihovih porodica, pojednostavljuju i procedure za apliciranje na programe. Nedavno je promijenjen i zakon o osnovnim pravima boraca i članova njihovih porodica Federacije Bosne i Hercegovine. Gost Dnevnika 2, potpredsjednik Koordinacije boračkih saveza Federacije Bosne i Hercegovine, gospodin Aljo Bošnjaković. Gospodine Bošnjaković, ukinut je takozvani švicarski model isplate boračkih naknada, slijede povećanja. Rekao ste mi, ona zapravo nisu 6,5%, nego iznose 4,7%. U praksi šta će to značiti? Koliko će od septembra iznositi, na primjer, egzistencijalna naknada za nezaposlene, demobilisane borce ili pak za dobitnike najvećih ratnih priznanja? Prije svega, dobro večer vama, dobro večer svim gledaocima televizije Tuzlanskog kantona. Ja vam se zahvaljujem što ste mi ustupili prostor da nešto kažem na ovu temu, jer sam i sam primijetio da u određenim sredstvima informisanja ovih dana, a naročito posle 29. kad je u Domu naroda potvrđena izmjena i dopuna sva tri boračka zakona, da se pojavile različite informacije o načinu usklađivanja, jer to u stvari i nisu nikakva povećanja, nego je to redovno godišnje usklađivanje. O čemu se radi? Mi smo nekad 2022. godine u sva tri boračka zakona, a to je zakon o osnovnim pravima boraca i članova njihovih porodica, čiji su konzumenti ratni vojni invalidi i porodice šehida i poginulih boraca, zatim zakona o demobilisanim borcima i zakona o posebnim pravima dobitnika najvećih ratnih priznanja. Dakle, od 2022. godine započeto je sa usklađivanjem osnovice, koja je nešto ranije tim zakonom određena. Tad su usklađivanja bila po švicarskoj formuli i penzije i sve boračke naknade su usklađivane na identičan način. Te iste godine Savez penzionera je izmijenio svoj zakon, pa su došli u puno povoljnije usklađivanje i mi smo to osjetili na svojoj koži prošle godine, kad su penzije redovno usklađene na 16,5%, a sve boračke naknade sa 4,9%. Od inicijative koju smo mi pokrenuli do realizacije izmjene i dopune ova sva tri zakona, evo, prošlo je godina i pol, ali hvala Bogu, uspjeli smo to promijeniti. Šta to u praksi znači za ovu godinu? A da budem potpuno jasan prema svih 105.000 korisnika ovih naknada. Dakle, mi smo u aprilu mjesecu ove godine imali redovno usklađivanje koje je iznosilo 1,8%, dok su penzije rasle na 6,5%. Dakle, mi smo tražili da se sve boračke naknade usklađuju na identičan način kako je predviđeno usklađivanje penzija. Tako da od 1.7. ako Bog da, u ukupnom iznosu to će biti 6,5%, ali obzirom da smo već u aprilu dobili 1,8%, od 1.7. usklađivanje svih boračkih naknada će biti na 6,5%. To u praksi opet znači, obzirom da su nekakav prosjek tih boračkih naknada i primanja između 300 i 400 maraka, evo, prosta matematika kaže da će dobiti povećanje negdje 15 do 20 maraka mjesečno. Demobilisani borci, egzistencijalna naknada. Dakle, identičan način usklađivanja. Njihova osnovica je bila 5 maraka. Prvim usklađivanjem 15. aprila je bila 5,09. Sad će biti 5,30 i nešto, što i njima dođe otprilike ljudima koji su proveli recimo 50 mjeseci u odbrani države, i oni će dobiti nekakvih povećanja od 15 maraka na mjesečnom nivou.
Konkretne aktivnosti, a to vas moram pitati, što je posebno važno za borce kada je u pitanju borački dodatak, dakle nema osim onih koji se vode u Domu naroda Federacije Bosne i Hercegovine, koliko je izvjesno uvođenje ove naknade na kojoj godinama insistirate i koji bi to zapravo bio najrealniji model za isplatu boračkog dodatka? Ovaj problem datira već duži niz godina, jer se prvo uveo zakon. Zakon o demobilisanim borcima je prestao da važi 2010. godine i nije ga bilo sve do 2021. godine, kad se uveo zakon po pitanju egzistencionalne naknade. Ja lično smatram i govorim slobodno u ime koordinacije Boračkih saveza Federacije Bosne i Hercegovine, da je zaista došlo krajnje vrijeme da se promijeni zakon o demobilisanim borcima, da se uvede borački dodatak za sve pripadnike časne armije Republike Bosne i Hercegovine i HVO-a. Dakle, siguran sam da je sljedeća aktivnost svih boračkih saveza na izradi tog zakona i ja se, ako Bog da, nadam da će nekad iduće godine i taj zakon zaživiti. Još kratko, Tuzlanski kanton, odnosno Ministarstvo za boračka pitanja, koje brine dakle o dopunskim pravima boraca, mnogo je energije proteklih mjeseci uložilo u pojednostavljenje procedura za borce koji žele da apliciraju na određene projekte i programe, ulaže se u zapošljavanje boračke populacije. Gospodine Bošnjakoviću, da li su borci i smiju li borci biti socijalna kategorija? Prvo, neki od političara nas smatraju teretom, jer vučemo određeni iznos novčanih sredstava. Ali još gore, što nas jedan dio tih političkih elita smatra socijalnim slučajima, a to je poniženje za nas. Dakle, mi nismo socijalni slučajevi. Ja hoću da čestitam koordinaciji Boračkih saveza Tuzlanskog kantona, jer je primjetno da se bori za određena prava, ali isto tako hoću da naglasim i da pohvalim Ministarstvo za boračka pitanja, cijelu vladu Tuzlanskog kantona, a Boga mi i skupštinu bez koje ovo ne bi moglo zaživiti. Ja sam također primijetio i na kantonalnom, a i na federalnom nivou da zaista kod apliciranja za određene projekte i tako dalje, bezbroj je papirologije koja je uistinu teret, suvišna, i zbog toga čestitam na ovom što izmjenjuju. Hvala gospodine Bošnjakoviću. Idemo mi do Živinica, gdje su otvoreni prvi međunarodni susreti Živinice Open 2024. Međunarodni susreti počeli su održavanje međunarodnog poslovnog događaja Živinice Business Open 2024. Koliko je ova manifestacija važna za dodatno jačanje privrednih potencijala u ovom dijelu Bosne i Hercegovine, pojašnjava naša Dalisa Hočić. U organizaciji Gradske uprave Živinice jučer su započeli petodnevni međunarodni susreti Živinice Open 2024. Radi se o jedinstvenom privredno-kulturnom događaju u ovom gradu koji je jučer okupio oko 250 učesnika iz privrede, energetike i zvanica sa svih nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini. Na manifestaciji su bili i predstavnici inostranih privrednih komora i organizacija, kao i predstavnici diplomatskih predstavništava u Bosni i Hercegovini. Ovakve manifestacije su ono pravo što želi Slovenija. Znate da Slovenija, koliko podržavamo put Bosne i Hercegovine prema Europskoj uniji, vaše polnopravno članstvo, i na lokalnoj razini trebaju da se odradi i napredak i da se isto pronađe ono što treba da se stvarno uradi, jer na državnoj razini i na ostalim nivoima pričamo o reformama, a lokalna zajednica je ona koja ima prave odgovore šta treba prosječni građanin.
Međunarodni susreti u Živinicama su prilika za saradnju i umrežavanje domaćeg i inostranog privrednog sektora, ističe Ahmed Egrlić, potpredsjednik Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine, te na taj način stvara jednu novu snagu i konkurentsku vrijednost širom Evrope, dodaje Egrlić. Mislim da možemo raditi na većem privlačenju investicija. Investicije u Bosni i Hercegovini imaju jedan rast koji cijenim da nije dovoljan, on mora biti puno veći, jer ako bi ovakvim trendom i ovakvim investicijama rasli, zaista bi nam trebalo jako puno godina da dostignemo neki ozbiljni nivo. Ovaj ovdje region prednjači, Živinice i kompletan Tuzlanski region je lider u izvozu iz Bosne i Hercegovine i po broju zaposlenih i po obimu izvoza, i mislim da su Živinice pravo mjesto za ovakav jedan događaj. Ahmed Lindo, predsjednik Norveško-Bosanske privredne komore, ističe da u posljednjih 5 godina nastoji da poveže bosansko-hercegovačke firme sa norveškim tržištem kroz Norveško-Bosansku komoru. Kad smo počeli rat, mi aktivno 2019. bio izvoz iz Bosne i Hercegovine u Norvešku jedno 14-15 miliona eura, a sad je prema 30 miliona. Ne mogu reći da smo mi sve to uradili, ovako to bi bilo malo ambiciozno, ali normalno kad se priča u kontinuitetu, u pozitivne teme, iz Bosne prezentira se naša privreda pozitivno, da to pomaže norveškim partnerima da se opredijele za kupovinu bosanske robe. Meni izrazito drago da smo prošle godine imali prvo otvorenje prvog norveškog direktne investicije. Vlada Tuzlanskog kantona partner je međunarodnih susreta Živinice Open 2024, a saradnja je realizovana kroz aktivnosti Ministarstva trgovine, turizma i saobraćaja i Ministarstva privrede. Kroz dijalog sa međunarodnim i domaćim ekspertima fokus će biti na ekonomskom razvoju, poslovnom okruženju, zelenoj agendi i dekarbonizaciji. Povezivanje privrednika i uvid u mogućnosti koje pruža grad Živinice investitorima omogućit će stvaranje novih radnih mjesta. U događajima koji slijede uključeni će biti predstavnici poslovnog sektora iz više od 10 zemalja, uključujući Tursku, Njemačku, Norvešku, Švedsku, Švicarsku, Austriju, Sloveniju, Hrvatsku, Francusku, Sjedinjene Američke Države, Crnu Goru i Srbiju. Srebrenik je i ove godine otvorio svoja vrata za umjetnike i ljubitelje umjetnosti. Na Starom gradu zvanično je počela 47. po redu kulturna manifestacija Srebrenik – otvoreni grad umjetnosti. Ova najstarija i najznačajnija kulturna manifestacija u Srebreniku započela je uz program Sevdah Usaz, Alma Subašić, Zanin Berbić i Armin Omerović, u specijalne sadržaje pripremljene od strane Udruženja žena Diva Srebrenik. Ovogodišnja manifestacija, kako je najavljeno, trajaće mjesec dana, a imaće bogat program i raznovrsne sadržaje, kao što su promocije knjiga, pozorišne predstave, tradicionalna likovna kolonija, koncerti i sadržaji za najmlađe. Toliko u Dnevniku, slijede vijesti sa sportskih terena i vremenska prognoza. Hvala na povjerenju.